U Beogradu je sinoć svečano otvoren 44. Međunarodni sajam turizma, pod čijim okriljem se već 18 godina odvija i Međunarodni sajam hotelsko-ugostiteljske opreme. Sajam je otvorio predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić, koji je istakao da su posljednjih godina napravljeni veliki pomaci u turizmu, a 2022. je bila rekordna po prihodu od ove grane privrede. Konrad Hilton je rekao, da biste postigli velike stvari, morate imati velike snove. U posljednjih godinu dana smo napravili velike pomake i prvi put smo imali na godišnjem nivou 2,5 milijarde evra od turizma, a pre 10 godina je to bilo 720 miliona, rekao je Vučić i naglasio da je pozitivan trend nastavljen i u ovoj godini. Od 1. januara do 15. februara ove godine, odnosno na isti period prošle godine, preliminarni podaci pokazuju da smo ostvarili rast dolazaka stranih gostiju za 53% i noćenja, broj noćenja za čak 69%. Srbija je u 2022. godini, verovali li ne, prema podacima Evropske turističke komisije, na prvom mjestu u Evropi u pogledu porasta, dakle procenta porasta broja noćenja stranih turista u odnosu na 2019. godinu, a to je 23%. Prilikom obilaska sajamskih štandova, predsjednik Srbije je naglasio da su država i privatnici mnogo uložili u banje koje su bile devastirane lošim privatizacijama. Kao primjer uspešnog ulaganja naveo je Vrnjačku banju. Mi smo ih uništili u lažnoj privatizaciji. Sad, neke su već obnovljene, neke su stvarno izvanrednom stanju. Ali mi smo, dok je predsjednik Đurović pored mene, dakle, samo u Vrnjačku banju je država uložila, ja mislim, najmanje 150 miliona evra. Na različite načine. To su ogromni novci za tako malo mjesto. A privatnici su uložili bar još 250 miliona evra. To bolje izgleda nego Baden-Baden, bolje izgleda nego Wiesbaden. Stvarno. I po kapacitetima i po svemu. Predsjednik opštine Vrnjačka banja Boban Đurović pozvao je Vučića da poseti banju i vidi šta je još urađeno od njegove posljednje posete pre 4 godine, počev od nove zgrade gimnazije preko rekonstruisanog doma zdravlja i autobuske stanice do novih hotela. Predsjednik Srbije odgovorio je da prati šta je u međuvremenu izgrađeno i obnovljeno u banji. Bobane, video sam da ste one stanice uredili, to sam gledao pre neki dan negde za celo Vrnjačku banju, ali i ovo prema Goču sad treba, vidio sam da i Đokovići nešto preduzimaju, ali treba vidjeti sve jedno. Super, super, ta gondola vam je odlična. Sve prema Goču što može, jer mora da se širi taj turistički pojas i same banje ka Goču. I za celo Kraljevo i za sve. Vidio sam. Jedan ili dva autobusa pa ćete i besplatno da vozite ljude. Vrnjačka banja i na ovogodišnjem Beogradskom sajmu turizma ima čime da se pohvali. Novim ili renoviranim smeštajnim kapacitetima, panoramskim točkom, drugim delom akvaparka Raj, novim vinarijama koje banju predstavljaju i kao sve važniju destinaciju vinskog turizma. Predsjednik Vrnjačke opštine kaže da sve bogatija turistička ponuda i pohvale predsjednika države pokazuju da banja ide u dobrom pravcu. Ono što je jako pohvalno jesu reči hvale koje su upućene na sam turizam i koncept razvoja Vrnjačke banje, da je Vrnjačka banja posljednjih 10 godina zaista doživjela ekspanziju i predstavila jedan turistički proizvod Srbije. Takođe, ono što je hrabrujuće jeste nastavak ulaganja, kao što je predsednik napomenuo, prema planini Goči i njegov brzi dolazak u Vrnjačku banju, gde ćemo razgovarati o konkretnim projektima koji će biti podrška već najavljenom projektu koji je u fazi, da kažem, pripreme pred radova, a to je gondola koja će pozivati centar Vrnjačke banje sa planinom Goču. Takođe, naravno, ocenjene su dobro i potezi naše lokalne samouprave prilikom kupovine autobusa, na neki način kapitalizacija onoga što je država nama pomogla 2013. godine, a to je kupovina autoprevoza, čime smo stvorili jednu pozitivnu klimu i omogućili našim građanima besplatan prevoz. Verujem da će Vrnjačka banja, kao i godinama unazad, biti u samom fokusu i zenitu turizma Srbije. To su sve već dokazali reči upućene od strane predsjednika i da smo mi reper kao lokalna samouprava i kao banja pre svega, kako trebaju sve ostale, da kažem, turističke destinacije da se razvijaju u kom pravcu. Promoteri Vrnjačke banje na sajmu turizma svake godine su poznate ličnosti iz svih sfera javnog života. Štand Vrnjačke banje u hali 4 danas je obišao i Husein Memić, ministar turizma i omladine.
On je također rekao, Vrnjačka Banja je nešto najbolje što mi imamo. Vrnjačka Banja mora i dalje da se razvija i ministar je najavio dolazak u Vrnjačku Banju u narednih mjesec dana, gdje ćemo napraviti konkretne planove, strategijske planove razvoja destinacije, gdje ćemo se truditi da uvežemo tri koncepta, Vrnjačka Banja, Kopaonik, Novi Pazar. S time ćemo ići i prema turskom tržištu, ali i prema Evropi, s obzirom da postoje odlični potencijali gdje se Vrnjačka Banja nalazi u samom centru ponude u smislu najkvalitetnije i najraznoličnije potrebe ponude koju možemo da ponudimo tržištu. Banja ove godine na sajmu turizma u Beogradu ima tri štanda. Pored redovna dva štanda, turističke organizacije i specijalne bolnice Merkur, zakupljen je i prostor koji je pored njih prethodnih godina imala Banja Koviljača. Mislim da ni jedan konglomerat nije tako velik kao konglomerat Vrnjačke Banje, gdje učestvuje skoro 20 i nešto hotelskih i turističkih ugostitelja koji su dobili mogućnost da predstavljaju svoje proizvode na štandu Vrnjačke Banje, a Vrnjačka Banja svakako već unapred ima ugovorene sastanke sa nekoliko turističkih organizacija, ne samo iz Srbije, već iz regiona. Sastanci su već polako počeli da se odvijaju i verujem da će kapitalizacija svih sastanaka biti još veći broj turista u Vrnjačkoj Banji, bolja promocija banje i naravno veći broj noćenja. Slogan 44. Međunarodnog sajma turizma je "Kad je odmor, nije teško". Učestvuje oko 350 izlagača iz 33 države, među kojima je i 8 novih država sa afričkog kontinenta. Među izlagačima je i više od 100 lokalnih samouprava koje predstavljaju svoja mesta i oko 40 turoperatera iz zemlje i inostranstva. Partner 44. sajma turizma je Kina. Ambasadorka Narodne Republike Kine u Srbiji Chen Bo rekla je da Kina i Srbija imaju jedinstvene prednosti u ostvarivanju turističke saradnje. Jedna je ukidanje viza, a druga uspostavljanje direktnog leta između dve zemlje. 44. Međunarodni sajam turizma i hotelsko-ugostiteljske opreme zvanično je počeo danas i trajaće do 26. februara.